Stefanu trčao u polufinalu na 400 metara prepone. 47.93. Našemir Beklić je trkom pre 2 dana na 48.36 izbio na 20. mesto Evropljana svih vremena. Danas smo imali prilike da razgovaramo i sa Stefanom Dijaganom, koji je rekao za njega da će ga pratiti jer veruje da je veliki potencijal, možda i novi evropski rekorder. U stazi broj 1 trčat će olimpijski vice šampion iz Pekinga pre 5 godina. Zatim dvostruki svetski prvak u Osaki i Berlinu Keron Clemens, Sjedinjene Američke Države. Peti na svetu ove godine sa 48.06. Svetski rekorder u dvorani na 400 metara je Keron Clemens. Ima 27, skoro 28 godina. Dakle, izuzetno iskusan. Praktično 6 godina stariji od našeg Emira Beklića. Ovo je Senegalac Mamadou Kassehane. Bio je čuveni trkač iz Senegala Amadou Diaba. On je 6. svih vremena sa 47.23. Hane ovde prošle godine bio u polufinalu u Londonu, sada u finalu. Michael Tinsley je olimpijski vice šampion u Londonu prošle godine. Bio je do polufinala najbrži na svetu u ovoj godini. Sada je drugi na toj listi, 29-godišnji Amerikanac. U stazi broj 4 najveće ime sigurno u ovoj konkurenciji. Dvostruki olimpijski šampion Felix Sanchez iz Dominikanske republike. Dvostruki svetski prvak je Felix Sanchez, 8. na listi svih vremena, 7. na svetu ove godine. Evo prilike da upoznamo u stazi broj 5 i najboljeg na svetu ove godine, Omara Cisnerosa sa Kube. Ima 23, skoro 24 godine ovaj Kubanac koji je bio u polufinalu pre 4 godine u Berlinu i pre 2 godine na svetskom prvenstvu u Daegu. Ovo je atletičar koji je Beklićev vršnjak, Jehue Gordon sa Trinidada. Trčao jako dobro u polufinalu, ima dosta toga u rezervi. Javier Coulson iz Porto Rika u stazi broj 7, treći na olimpijskim igrama u Londonu prošle godine. Svetski vice šampion u Daegu pre 2 godine i u Berlinu pre 4. Evo našeg Emira Beklića. Prvo veliko finale za njega. I na prvom i na drugom programu smo, tako da možete da gledate Emira Beklića i na prvom i na drugom programu RTS-a. Emir Beklić je sa 48.36 novi nacionalni rekorder, ponovo je popravio 4. put ove godine nacionalni rekord Srbije. Keron Clemens staza 1, Mamadou Hane staza 2, Michael Tinsley staza 3, Felix Sanchez staza 4, Omar Cisneros staza 5, Jehue Gordon staza 6, Javier Coulson 7, Emir Beklić staza 8 Srbija. Idemo Emire! Krenulo je veliko finale na 400 metara prepone. Vrlo važno da Emir uđe u pravi ritam na početku. Odlično, prva prepona sjajno. I sada nema izdvajanja. Možda Omar Cisneros u stazi broj 5, u stazi broj 3. Michael Tinsley je krenuo silovito. Michael Tinsley u stazi broj 3. Da vidimo sada. I dalje Beklić jako dobro, prvih 200 metara. Javier Coulson nešto brže od njega. U stazi broj 8 naš Beklić sada lepo ide preko ove prepone. Izlazimo iz posljednje krivine. Evropski vice šampion se dobro bori. Zaista sjajno trči Emir Beklić. Coulson izbija napred. Idemo Emire. Emir u stazi broj 8. Na 6. 3. poziciji. Emir Beklić. Pojačava sada Emir Beklić. Posljednja prepona. Emir Beklić u silovitom finišu. Emir Beklić. Da li je bronza? 47-67. Emir Beklić odlučit će foto finiš. Da vidimo, 47-67, kakva trka. Fantastična trka, pogledajte ovde, Michael Tinsley je izašao. Ovde Emir Beklić pojačavao. U stazi broj 6 je Jehue Gordon. Coulson, pogledajte da je ispred Beklića. Cisneros, ovde ga je Beklić preleteo, pa onda napao Cisnerosa. Da li je Emir Beklić bronzani? 47-69.
Očekuje Gordon ispred. Timski je zeznuti. Beklić 48:05. Bravo majstore. Treći na svetu. 48:05. Deveti rezultat Evrope svih vremena za Emira Beklića. 5. put popravio nacionalni rekord za drugu bronzu na svetskom prvenstvu u Moskvi. Emir Beklić. Kakav rezultat! Pa on ima samo 22 godine. Emir Beklić postaje neverovatan junak. On i dalje ne može da veruje. Gleda tamo, drži se za glavu ovog trenutka, shvata da je treći Emir Beklić. Baršim je drugi put rušio, odnosno na 2:14.